Medijanino božićno seoce i doček pravoslavne nove godine našli su se u kalendaru manifestacija turističkih organizacija, čime je gradska opština Medijana dobila potvrdu opravdanosti i uspešnosti organizacije ova dva velika događaja. Kako je saopštila Niška gradska opština Medijana, neki od parametara za klasifikaciju bili su cilj manifestacije, kontinuitet trajanja, broj učesnika i posetilaca, kako domaćih, tako i stranih. Vrednovala se i iskorišćenost manifestacije u cilju promocije kulturno-istorijskog nasleđa i prirodnih turističkih resursa Niše i okoline, ekonomska isplativost, atraktivnost i medijska vidljivost, smeštaj i bezbednost učesnika i još nekoliko drugih važnih parametara. Dva velika medijanina događaja svrstani su u treću kategoriju manifestacija uz Niški sajam knjiga Nisomniju, internacionalne muzičke svečanosti, Niške muzičke svečanosti Nimus, Međunarodni dečiji fest Niš i Dane turizma u Nišu. Sve kategorisane manifestacije naći će se u kalendaru manifestacija turističkih organizacija Srbije u štampanoj i elektronskoj formi.